Rat na Kosovu zvanično je počeo 28. februara 1998. godine i do meseca decembra iste godine ubijeno je 1278 civila na celoj teritoriji Kosova. U gradu Peći nalazio se kafić Panda. Vlasnik kafića, Suad Šabović, živao je u kući pored lokala i dozvoljavao je mladima u naselju da se tu okupljaju i nakon radnog vremena. Vrata lokala su sa glavne ulice zaključavana na kraju radnog vremena i mladi su mogli da uđu u lokal iz vlasnikove kuće kroz dnevni boravak koji je vodio direktno do šanka kafića. 14. decembra 1998. godine 6 gimnazijalaca Zoran Stanojević, Svetislav Ristić, Dragan Trifović, Vukuta Gvozdenović, Vladan Lončarević i Nikola Rajović su kao po običaju odlučili da se okupe u kafiću Panda koji se nalazio tik pored njihovog školskog dvorišta Gimnazije Sveti Sava u Peći. Unutra su bili i Ivan Radević, Mirsad Šabović, vlasnikov brat i par mladih koji su igrali karte i zabavljali se. Suad je te večeri pozvao kod sebe na večeru Lazara Obradovića, rođaka, sa ženom, 2 ćerke i sinom Ivanom. Dok se večera kuvala, Suad je pozvao Lazara i njegovog sina da pređu u lokal, gde su se okupili i bili i ostali mladi. Ivan, Lazarov sin, je, pošto je bio mlađi, stajao pored stolova i gledao igru karata, dok su Lazar i Suad stajali u delu koje je povezivao kafić sa njegovim dnevnim boravkom. Nakon nekog vremena 2 mladića koji su bili u lokalu pošli su kući, ali pošto je Suad kući imao goste, otvorili su glavna vrata. Od tog trenutka vrata kafića Panda nikada više nisu bila zaključana. Nakon 10 ili 15 minuta, oko 8 sati i 10 minuta uveče, 2 maskirane i naoružane osobe u crnom upale su kroz glavna vrata lokala i otvorile su vatru na grupu mladih u kafiću. Pucnjava je trajala oko 30 sekundi, a maskirane osobe su pobegle u pravcu školskog dvorišta, odakle su se udaljile vozilom marke Zastava. U lokalu su na licu mesta poginuli Ivan Radević, 25 godina, Ivan Obradović, 14 godina, Vukota Gvozdenović, 16 godina i Dragan Trifović, 17 godina. Istog dana su podlegli zadobijenim povredama u bolnici u Prištini Svetislav Ristić, 18 godina i Zoran Stanojević, 17 godina. 6 poginulih sahranjeno je u Peći dana 16. decembra 1998. godine.